U posljednja 24 sata u opštini Bečej još 3 osobe pozitivne su na koronavirus i u tom periodu niko od zaraženih nije upućen na bolničko lečenje, saopštio je štab za vanredne situacije opštine Bečej. U COVID ambulanti u Bečeju u prethodna 24 sata brzim testom testirano je 12 osoba. U posljednja 24 časa pristiglo je 19 rezultata PCR testa od Instituta za javno zdravlje Vojvodine, od kojih su 2 osobe pozitivne, a 17 negativno na COVID-19. Građani za koje se sumnja da su bili u kontaktu sa zaraženim licima stavljeni su u 14-dnevnu izolaciju. Podsjetimo, u opštini Bečej od početka ovog talasa epidemije ukupno je evidentirano 69 osoba zaraženih koronavirusom, od kojih se, prema jučerašnjim podacima, 15 osoba nalazi na bolničkom lečenju. Na putu između Srbobrana i Bečeja kod Radičevića isečen je deo drvoreda pored puta. Od ukupno 200 stabala, oko 80 komada je isečeno do panja, a 105 komada do pola. Seču inače sprovodi javno preduzeće Putevi Srbije, u kojem kažu da je reč o redovnom održavanju putnog pojasa državnog puta od Srbobrana do Bečeja. Radovi se izvode kroz usvojeni program radova tog preduzeća na redovnom održavanju državnih puteva prvog i drugog reda, a na osnovu zapisnika o inspekcijskom nadzoru inspektora za državne puteve i na osnovu službene beleške šumarskog inspektora, navode u Putevima Srbije. Kompleks otvorenih bazena ustanove za sportsku i kulturnu aktivnost omladine Đorđe Predimbadža u Bečeju za posetioce biće otvoren svakog dana od 10 do 18 časova. Podsjetimo da je štab za vanredne situacije opštine Bečej nedavno doneo odluku da na prostoru bazena u istom trenutku najviše može da boravi 200 osoba. Pored toga, razmak između ležaljki koju zauzimaju jedna ili dve osobe, osim porodica sa malom decom, mora da iznosi najmanje 2 metra. Zabranjeni su sportovi van vode koji uključuju bliski kontakt. Ugostiteljski objekti mogu da služe samo hranu zapakovanu u originalnim pakovanjima, dok stolovi moraju biti udaljeni najmanje 1,5 metar. Inače, na ulasku u kompleks bazena posetiocima se najpre meri telesna temperatura, potom se upućuju na dezinfekciju ruku i prolaze kroz dezobarijeru, dok se kvalitet i čistoća vode u bazenima kontroliše minimum jednom nedeljno. S obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju i pooštrene mere, kreativni tim Narodne biblioteke Bečej doneo je odluku da odloži rok za učešće na okružnom poetskom konkursu za decu Sunce stihova. Datum za slanje autorskih radova produžen je do 18. septembra. Također doneta je i odluka o otkazivanju datuma održavanja programa proglašenja pobednika u biblioteci, koji je prvobitno bio zakazan za 14. avgust. U biblioteci kažu da će u budućnosti doneti odluku o novom datumu, ali i o načinu održavanja programa, te će o tome blagovremeno obavestiti učesnike konkursa i širu javnost. Podsjetimo da je tema konkursa slobodna, a da mladi pesnici uzrasta od 10 do 15 godina mogu poslati maksimalno 3 autorska rada, bilo na srpskom ili mađarskom jeziku. Pesme ili poeme je potrebno poslati zajedno sa podacima o autoru na mail adresu suncestihova@gmail.com.